za kraj reći Republika Kosovo, pa... Kosovo i Metohija, srce Srbije. Jesi li Vučićev? Dragana sam i Vukovića sam ja. To mi je otac. A politički? Majke Svetlana. Kada ćeš i da li ćeš postaviti zastavu države Bosne i Hercegovine istaknutu na zgradi gradske uprave Banja Luka? Zastava Republike Srpske. Banja Luka najveći grad u Republike Srpske. Ja sam vidio pred vladom RS zastavu Bosne i Hercegovine. Republike Srpske. Aj, recite jednom. Ajte, molim, dajte, dajte. Eto, kad navaljuješ, neću ja to... Pa ne, ali evo, kažem početak, ajte, recite. Pa ima li u Sarajevu zastava Republike Srpske? I to je 49% teritorije Bosne i Hercegovine. To je te krpe od federalne zastave. To je za mene krpa, krpetina, ne znam šta je na njoj. Za nekog je zastava krpa, za nekog život, Bože moj. RS je dio BiH. Ko je dio BiH? RS je dio BiH. Republika Srpska. Opet ćemo mi nastaviti ono naše. Šta? A misliš na skraćenicu? Pa i BiH smo rekli skraćenicu. Ajmo mi puni nazive. Uvjeren sam jednu stvar, da je prošlo vrijeme prolivanja krvi, da je došlo vrijeme prolivanja znoja. Znoji da radimo, da živimo, da se borimo, a ne da pričamo o tom. To utakmica srbovanja s Dodikom je unaprijed izgubljena po vas. Ma vidite, meni ne pada na pamet, ja sam to što jesam. I vjerovatno vam kažem neki stav poslije koje vidite. Ja kažem jedan stav... Niko to ne dira. Ja kažem jedan stav koji se vama... Ma ne, takvim se mene. Ja vidite, moja platforma dosadašnjeg mog rada je borba protiv privatizovane države, borba protiv privatizovanih institucija, protiv kriminala, korupcije. Ekonomske teme su dominantne, prosto dominantne. Protiv mene se bore da ne postojim kao gradonačelnik najveća banda. Banda koja pustošila Banja Luku i banda koja mojim političkim egzistiranjem neće više postojati. Pobjedit ćeš bandu? Naravno, pobjeđujem ih već. Evo da ću. Evo dobro. Postavit ćemo drvo visoko 6-7 metara, porodično stablo, koji će staviti na Trgu Krajine pored Agape. Porodično stablo. Na deblu pred njim piše Milorad Dodik, jer od njega kreće on izvor svega. Desno njegov sin, lijevo njegova ćerka. Desno jedan kum, lijevo drugi kum. Još treći kum, četvrti kum. Pet lica i sve okolo. 51 firma. Registrovana. Ali sve se vodi na njima. Apsolutno sve jedno. Baš po imenu i po prezimenu. I to na njima registrovano. Jedno je sigurno da na njima. Nema... To su direktne, ja ne pišem o indirektnih. Indirektnih ima... Prijatelja, to... Ne, na njima. Ovo su direktne, 51. Na zetu, na... Porodica, ja? Porodica. Na zetu, na sinu, na čerki, na kumu, na kumovoj čerki. Sva imena su crvene boje. Drvo će svijetiti noću, da građani bolje vide. A koga... Crvene boje, jer je to crvena banda. Ako ga dodikne, onda odsječe, dođe sa sjekirom i odsječe ga. A firme će biti zelene boje, jer je zeleno drvo. Da imam prizvuk porodičnog stava. Lično sam finansirao, lično naravno. Ovaj izazovani projekat. Svjetli će i bit će čovjek koji će čuvati naveče, naravno, i bit će kamera koja će prati da neko ne poruši. Oni se plaše onog što znam. I još jedne stvari se plaše, što vam odvoreno u ovom trenutku kažem, da. Da danas sve što sam rekao u javnosti je možda 25 do 30% onog što znam. 70% ne znam. Zato i pitam. Ali se bavimo istragom i naravno da su zato oni tog svjesni. Zato i pitam.